Apoteka Tilija, popust 13%. Akcijska ponuda stanova u Požegi, površine od 47 do 67 kvadrata. Ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, hrastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Tometino polje i Ljutice su prva sela u našoj opštini koja će posjetiti mobilna ekipa ruske humanitarne misije. Besplatne preglede na terenu obavljaće ruski lekar, internista, reumatolog Viktor Belinski u pratnji ekipe poljskih lekara i medicinskih sestara. Plan je da od četvrtka 27. jula do 8. avgusta pregledima budu obuhvaćeni meštani 36 mesnih zajednica u našoj opštini. Dolaskom vozila na našu teritoriju, odnosno našu opštinu, je neprocenjive vrednosti. To je vozilo koje je namenjeno za odlazak na teren, na one najnepristupačnije terene koji se ne mogu obići i gde ne može vozilo hitne pomoći stići, da kažem, sanitetom koji je planiran za odlazak na teren. Ovo je vozilo koje je namenski napravljeno, koje je prilagođeno svim ovim poteškoćama kojima sam pričao, a to su upravo nepristupačni tereni i u svim vremenskim uslovima gde je i motor 4x4, gde je on dosta duži, dosta je komforniji, on u sebi sadrži ambulantu, sadrži vodu, struju, ordinaciju, 5 sedišta i komplet opremu koja je neophodna za ukazivanje zdravstvene pomoći, odnosno prve pomoći, hitne pomoći na licu mesta. Dr. Vera Matović, v.d. direktora Doma zdravlja Požega i koordinator ovog projekta, kaže da će uz mobilnu kliniku ići i vozilo Doma zdravlja koji će u slučaju potrebe prevoziti pacijente do bolnice. Namera je da pregledi budu dostupni svim ljudima sa seoskog područja bez obzira da li imaju zdravstveno osiguranje. Sljedeće godine počinju radovi na rekonstrukciji pruge Beograd-Bar, na što se čekalo 30 godina, a najrealniji rok za završetak ovih radova je 2021. godina, poručila je ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović nakon bilateralnog sastanka u Podgorici sa ministrom saobraćaja i pomorstva Crne Gore Osmanom Nurkovićem, na kom je potpisan memorandum o razumevanju i saradnji na realizaciji infrastrukturnih projekata između Srbije i Crne Gore. Ministarka je rekla da je Srbija posle više od 30 godina rekonstruisala prvu deonicu barske pruge od 77,6 km Resnik Valjevo, a da se ove godine radi projektna dokumentacija za nastavak od Valjeva do granice sa Crnom Gorom. Iduće godine očekujemo nastavak radova na rekonstrukciji barske pruge, koji bi mogli biti završeni do kraja 2020. ili početkom 2021. godine, navela je ministarka Mihajlović. Uz to rekla je važno je da radimo i na oslanjanju takozvanih nefizičkih barijera, između ostalo kroz uspostavljanje zajedničkih graničnih prelaza, kakav ćemo sa Crnom Gorom imati u Bijelom polju, jer je nedopustivo da teretni vozovi stoje 8 i više sati na graničnom prelazu. Govoreći o autoputu na koridoru 11, koji će povezati Srbiju i Crnu Goru, Mihajlović je rekla da će Srbija nastaviti izgradnju koridora do Požege i dalje do Boljara, kao i da će se formirati zajednička komisija koja će odrediti tačku spajanja dveju deonica. Do kraja ove godine imat ćemo završena 103 km od Obrenovca do Preljine, u martu počinjemo radove na deonici Preljina-Požega, a sljedeće godine nadam se da ćemo imati projektnu dokumentaciju i mogućnost da počnemo da razgovaramo o komercijalnom ugovoru za posljednju deonicu od Požege do Boljara, a da za oko 2 godine započnemo radove, rekla je ministarka Mihajlović. U Požegi se tokom jučerašnjeg dana dogodio neobičan, ali i opasan incident, ali sa srećom bez velikih posljedica. Vozač čiji automobil Dacia nije prošao tehnički pregled, iz revolta je polio vozilo benzinom i zapalio ga. Kako požar ne bi zahvatio prostorije tehničkog pregleda, vozilo je izgurano napolje, a vatra je hitnom intervencijom vatrogasaca ugašena. Prema nezvaničnim informacijama, ekipa hitne pomoći Požeškog doma zdravlja ukazala je pomoć jednom povređenom radniku tehničkog pregleda.
Kako se navodi, intervenisala je i policija gde je sprečila fizički obračun između vlasnika objekta u kojem je smešten tehnički pregled i muškarca koji je zapalio automobil. Njemu će najverovatnije biti podneta krivična prijava za iskazivanje opšte opasnosti, pa bi se mogao suočiti sa zatvorskom kaznom od 6 meseci do 5 godina i novčanom kaznom, prenosi RTS. Vlasnik ugostiteljskog i trgovinskog lanca Maksimilijan iz Beograda, Blagojević Miljko Maki, poreklom iz Dobrača kod Arilja, iskazujući veliku humanost i ove godine organizuje dobrovoljno davanje krvi u sportskoj hali u Arilju posljednje subote u mesecu julu. Shvatajući koliko su u letnjem periodu potrebne jedinice krvi, ovoga puta gospodin Blagojević će organizovati dolazak na ovu akciju mnogobrojnih donatora iz Beograda, ali i iz velikog broja opština Zapadne Srbije. Naše krvi nedostaje, ova akcija omogućava nama normalan rad u našoj bolnici, zbrinjavanje svih pacijenata kojima treba, a ovih dana bilo je, nažalost, i pacijenata iz UDESA i pacijenata kojima je zbog njihove osnovne bolesti na hematologiji ili onkologiji, u hiruškim granama trebala krv. Ono što je divno, to je da ova akcija je posebna zbog organizatora koji je glavni, da kažem, i koji je okupio ekipu ljudi, tako da se osjeća jedna ljubav prema ovom poslu. I ovoga puta Miljko Blagojević se pokazuje kao izuzetan organizator humanitarne akcije, pa je u svojoj najavi istakao da se nada da će ovoga puta prošlogodišnji broj od 208 datih jedinica krvi biti znatno premašen. Svoju akciju će također ostvariti u saradnji sa lokalnom samoupravom, od koju uvek ima značajnu podršku. Ovo je jedna humanitarna akcija koja već traje drugu godinu. Nadam se da će preći u tradiciju. Lokalna samouprava je uzela učešće i ove godine kao i prošle. Ove godine je nešto malo više nego prošle. Zahvalio bih se organizatoru Miljku Blagojeviću Makiju. To je jedan naš sugrađanin koji živi i radi u Beogradu, koji je ovom prilikom i angažao svoje prijatelje iz Beograda. Ove godine dolaze 2 autobusa iz Beograda, jedan iz Užica. Mi smo pozvali naše sugrađane da dođu i sami smo uzeli učešće u ovoj akciji, tako da bih zamolio za iduću godinu i za ovu da se što više jedinica krvi skupi, pošto znamo da je nestašica krvi, jer svaka jedinica krvi će nekome spasiti život ili jednostavno pomoći prilikom lečenja ili bilo kako. Znamo i sami da je šta znači krvi, da je krv život i da jednostavno ovakvih akcija treba da ima što više. Lokalna samouprava će i dalje podržavati ovakve akcije i nadam se da će ovo preći u tradiciju. Još jednom bih se zahvalio organizatoru, odnosno Miljku Blagojeviću koji je podneo, da kažem, najveći teret i prošle godine i ove godine, da nastavi sa ovakvim radom, a pomoć lokalne samouprave za ovakve akcije i slične, znači sve humanitarne akcije, znači mogu računati na pomoć lokalne samouprave. Za sljedeću godinu planiram da prebacim deo organizacije na ljude koji budu htjeli da se pridruže i da pomognu, a posebno moram se zahvalim lokalnoj samoupravi, gospodinu Zoranu Zoroviću, predsjedniku opštine, na podršci i Branku Vukajluću, normalno mom Dobračancu, što su podržali akciju i od sveg srca i tu su sa nama danas. Za sve dobrovoljne davaoce krvi organizator je ovoga puta obezbedio zajednički doručak kao i svežavajuće napitke, a za one koji su bolji gurmani po tradiciji će se peći bik na ražnju koji će biti dostupan svim učesnicima ove već tradicionalne manifestacije. Ovoga puta pozivamo sve dobrovoljne davaoce krvi da se pridruže ovoj akciji davanja krvi koja se organizuje u subotu 28. jula u prostorijama gradske hale u Arilju sa početkom od 9 časova. Juče je na svečanosti u Velikoj sali opštine Požega predsjednik opštine dr. Milan Božić sa svojim saradnicima primio delegaciju sportista našeg grada. Najuspešnijim sportistima, učesnicima Mosije Priboj, kao i pobednicima fudbalskog turnira u mađarskom gradu Kapošvar, dodeljena su zaslužena priznanja i nagrade koje je obezbedila lokalna samouprava. Prisutnim sportistima se pre svega obratio predsjednik Sportskog saveza Veljko Đoković, a potom ih je pozdravio i predsjednik opštine Požega dr. Milan Božić. Povod za današnje okupljanje je svečani prijem povodom osvojenih medalja na prethodnim Mosi igrama u Priboju. Ja bih pre svega od Sportskog saveza čestitao svim takmičarima, svim osvajačima medalja na osvojenim rezultatima.
Posebno bih pohvalio tu ribolovce i šahiste koji su po četvrti i peti put osvojili uzastopno zlatne medalje. Zatim su tu i stonoteniserke koje su ove godine pomlađene u sastavu osvojili srebrnu medalju. Onda imamo i košarkašice kojima posebno treba istaći pohvale zato što su svoj meč za finalu odigrali u pola 12 uveče do pola 2 i tu im je za dlaku izmakla i zlatna čak medalja. Također bih istakao da je ponašanje svih sportista bilo na zavidnom nivou, što je za svaku pohvalu. Kao vrhunac svega toga bio i potez Darka Tavića, trenera rukometnog kluba, koji je napravio potez koji je bio preloman, odnosno prevalio tu tačku da dobijemo i nagradu za fair play, što je veliko priznanje inače za sve sportiste tamo. To nije takmičarski rezultat, već rezultat samog ponašanja i toga kakvi smo mi kao takmičari bili tamo kao ljudi. Također danas povod za ovo okupljanje je i dodela svečanih priznanja za nagrade za najbolji sport u prethodnoj godini. Ove godine je to malo različito odnosno na ranije, pošto sada smo to malo promenili, više nije takmičar u jednoj godini, već u takmičarskoj sezoni. Ove godine je to 2017. i 2018. Još jednom ću sve da vas pozdravim, da vam se zahvalim na učešću na MOS i da vam čestam na uspehu, a sada će vam se obratiti predsjednik iz... Dobar dan svima, ja neću da mnogo da dužim. Što se tiče MOSI-a, mislim da je misija ispunjena, znači postignuti su dobri sportski rezultati. Mislim da smo generalno peto mjesto. Peto mjesto jeste i nad svega što je bitno da je preovladao taj sportski duh, znači dobili smo nagradu i za fair play, naravno čestitke Darku na tom momentu, na tom potezu i u momentu da to nije lako odlučiti se za to pogotovo što je adrenalin i velike emocije, onda treba sačuvati mirnu glavu i sportski reagovati. Znači čestitam svim učesnicima MOSI-a, čestitam isto i svim sportistima i prijateljima sporta koji će danas dobiju nagrade. Čestitam i omladinskom fudbalskom klubu Požega na postignutom rezultatu u Mađarskoj i na promociji jednostavno i sporta i Požege. Jer vi ne samo da ste sportisti, vi ste i promoteri Požege. A sport najbolje promoviše ne samo grad, nego i celu naciju. Vidite sami na svjetskom prvenstvu šta znači jedan dobar rezultat za promociju određenih država. Znači još jednom čestitke svima i samo da nastavite i da nastavimo i u buduće. Što se tiče lokalne samouprave, na nama je da vam obezbedimo svu logistiku i naravno sredstva. Naravno to neće, mislim da nedostajati bez obzira na nekakvu situaciju, da li su elementarne nekog i to za sport i na omladinu ne smije da se odradi. Još jedno čestitke svima i hvala. Nagrade za najuspešnije rezultate u protekloj sportskoj kalendarskoj godini 2017-2018 pripale su fudbalskom klubu Sloga kao najuspešnijem kolektivu, fudbaleru Sloge Borku Nikoliću i odbojkašici Sidori Petrović, kao najboljim sportistima, kao i mladoj sportskoj nadi šahisti Mihajlu Đokiću i sportskom radniku Dušku Doloviću. Nagradu za fair play gest pripala je treneru rukometaša Darku Tavriću, a nagrada za prijatelja sporta pripala je pomoćniku predsjednika opštine Dejanu Petroviću. Evo, čast mi je danas što sam ovdje, na dodjeli nagrade za sportistu grada. Ovim putem bi se zahvalio Sportskom savezu Požega i ljudima koji su izabrali mene za sportistu grada. A velike zahvalnosti imaju fudbalski klub Požega i moji saigrači koji su doprinijeli da ja dobijem ovu nagradu. Sigurno da prija nagrada. Prvo bi se zahvalio naravno ljudima koji su mi ovo dodijelili, opštini Požega i Sportskom savezu Požega. Što se tiče tog poteza, o tome sam već govorio, znači to sam uradio i uradio bi opet danas nekad zbog toga. Ponavljam, opet sport nisu samo pobjede i porazi. Pored, naravno, roditeljskog vaspitanja, mislim da je, ako nije najbolje, sigurno je najlepše sportsko vaspitanje. Tako da, opet ponavljam, 50% da su upili to što sam uradio, mislim da je dobro stvar. Sigurno da je veliko zadovoljstvo i čast
biti proglašen za najboljeg sportskog radnika u Požegi, tim pre ako se zna da je Požega grad sporta. Ovo priznanje dobija još više na značaju, jer mene za sportskog radnika nije potekao predlog od šah kluba, već od članova sportskog saveza, odnosno njihovog upravnog odbora i od drugih kolega iz drugih sportova. Ovo je ujedno i velika obaveza i podstrek za budućnost, da nastavim sa istim žarom da radim sa mladima, što ću ja sigurno sve svoje snage uložiti da se to i realizuje. Sportski savez Požege je već drugu godinu ustanovio praksu glasanja za najuspješnije sportiste grada, tako da su sve članice mogle dostaviti svoje predloge, a na osnovu njihovih glasova izabrane su najuspješniji, što ovim priznanjima daje još veći značaj.